Turnir je organizovan sa ciljima afirmisanja najtežeg stila karatea u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, te podsticanja mladih da se bave sportom. Takmičenju su prisustvovali i predstavnici Ashihara Kaikan Saveza Srbije, koji su izrazili zadovoljstvo i sreću što su učesnici ovog turnira u Bijeljini, koji je prije svega organizovan povodom Dana Republike 9. januara. Mogu da kažem da se osjećam veoma srećno što sam učesnik u ovim dešavanjima, jer je i ovo neki početak. Ovo je istorija danas koju stvaramo. Ako nešto pravite za Dan Republike Srpske, a to je full kontakt Kyokushin, onda sam ja presrećan i naravno, pogotovo što su u pitanju moji prijatelji koji su bili gosti kod nas u Srbiji i koji su također učestvovali u našim turnirima, odlični su borci, odlični organizatori, koliko vidim, i mi ćemo dati sve od sebe da ovaj trenutak ulepšamo. Iz Beograda je došlo neki 19 boraca na poziv naših prijatelja iz Kyokushin Saveza Bosne i Hercegovine. Došli smo da im pomognemo u održavanju ovog turnira, da ih podržimo i da steknemo nova prijateljstva. Bijeljina je oduvijek imala jake karatiste i bila je prepoznatljiva po karateu. Iz upravnog odbora Shinkyokushin karate kluba TRB iz Bijeljine poručeno je da je ovo pionirski poduhvat u nadi da će postati tradicionalan. Shinkyokushin karate klub TRB u Bijeljini postoji već 2 godine, a kako kažu upravi, godine nisu bitne, primaju članove od 7 do 77 godina. Ja sam nekada davno, vi se sjećate, bio karatista, ozbiljno rekao bih, bio sam prvak Evrope, bio sam prvak svih svjetskih kupova, ali sam prestao da se bavim karateom. Ovo je način na koji ja vraćam dug karateu koji je napravio od mene ovo što ja jesam danas. Ovaj turnir je promocija karate sporta u Bijeljini i jednog novog stila. Trenutno imamo iz Mađarske, iz Rumunije, iz Srbije, iz Austrije, Danske i Holandije učesnike, dobre borce koji će na pravi način da predstave karate u Bijeljini. Od ovog turnira prvenstveno očekujemo promociju Kyokushin stila u našem gradu i u Republici Srpskoj i širenje nekih pravih vrijednosti zbog kojih smo se mi odlučili za ovaj stil. A to je ono što krasi Kyokushin Kai stil, iako je, tako da kažem, tvrdi i poprilično naporan, je jedno uzajamno poštovanje između takmičara, trenera, poštovanje, lojalnost i neke stvari koje su veoma bitne. Prvi međunarodni Kyokushin karate turnir RS Challenge okupio je 37 karatista iz Austrije, Mađarske, Rumunije, Srbije i Republike Srpske. Jedan od njih je i Branimir Duka, koji je osvojio 2. mjesto među veteranima ovog sporta. Kyokushin nije samo karate samo po sebi, nego i filozofija. Mi imamo i sam odnos prema treneru, prema šihanu, prema ulasku u dođo, odnosno u trenersku salu. Dosta radimo na izgradnji ličnosti, tako da jedan dio vremena provodimo i razgovorimo. Trenutno je u jako velikom razvitku, recimo u Poljskoj ima preko 30.000 članova, u Ukrajini je jako popularan, tako da vjerujem da će preko Bijeljine i Trba da se tekču remontnog zavoda Bratunac i preko njihovog kluba da se razviju u Bosni i Hercegovini, odnosno nedavno i Srbija dobila licencu. Mirvan Đuhić iz Srbije osvojio je 1. mjesto na prvom međunarodnom Kyokushin karate turniru RS Challenge u kategoriji seniora do 75 kg, Bogdan Gabriel iz Rumunije u kategoriji do 85 kg, a Zoltan Georgiades iz Mađarske u kategoriji seniora preko 85 kg. Turniru su prisustvovali brojni sportisti, ljubitelji borilačkih vještina, ali i zvaničnici Republike Srpske. Takmičenje je organizovao Shinkyokushin karate klub TRB iz Bijeljine povodom Dana Republike Srpske i afirmisanja ovog karate stila u Srpskoj i Bosni i Hercegovini.